Memorandum o formiranju parlamentarnog foruma Srbija-Republika Srpska, koji je potpisan danas u Beogradu, predstavlja istorijski dokument, najveći i najozbiljniji. Ovakvim potezima piše se najljepši dio istorije međusrpskih odnosa, kažu iz Republike Srpske. I u ove 33 godine od nastanka Republike Srpske, ovo je i suštinski i formalno najveći i najozbiljniji dokument koji potpisujemo, i koji nije usmjeren ni protiv koga, nema, da kažemo, konotaciju sem saradnje, razvoja, njegovanja zajedničkih vrijednosti, kulture, tradicije, ali i podrške jedni drugima na zaštiti kako teritorijalnog identiteta Republike Srbije, tako i dejtonskog integriteta i teritorijalnog kapaciteta i ustavnih nadležnosti Republike Srpske. Kada je riječ o novom radnom tijelu, iz Srbije poručuju da je to dogovoreno ranije i da dvije skupštine prvi put formiraju zajedničko radno tijelo u kojem će primarnu ulogu imati narodni poslanici. Svaka narodna skupština formira svoju delegaciju, dve delegacije u jednakom broju, učestvovaće kroz zajednički rad na svojim radnim sastancima, u svim onim aktivnostima koje provodi Savez za saradnju, pratiće rad tog saveta, ali će i razmatrati druga važna politička pitanja, razmjenjivati stavove, usaglašavati zajedničke stavove uz mogućnost da na tim svojim radnim sastancima usvajaju i zajedničku deklaraciju. Razgovarano je i o drugim brojnim aktuelnim pitanjima. Sagovornici su istakli važnost poštovanja Dejtonskog sporazuma. Ponovio sam i dobro poznat stav Republike Srbije, da smo uvek spremni da podržimo sve ono što dolazi kao rezultat dogovora dva entiteta, odnosno tri konstitutivna naroda, ali da nikada ne možemo da prihvatimo bilo kakvo nametanje rešenja koje dolazi iz polja. Stevandić i Orlić pružili su podršku predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću na zasjedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u odbrani interesa Srbije i Srba, gdje Republika Srpska po dokumentima Srbije predstavlja sastavni dio strategije i brige.